Vaš glas vrijedi više od jednog paketa. Dio je naslova teksta koji je Dalibor Tanić objavio na portalu Udar. Udar objavljuje uglavnom priče koje govori o romskoj zajednici u Bosni i Hercegovini. Ovaj tekst napisan je uoči održavanja lokalnih izbora. Upozorava, kako kaže, romsku zajednicu da ne prodaju svoje glasove jer glas vrijedi mnogo više, odnosno neprocjenjiv je. Deo predizbornog folklora, političkog folklora da se on prodaje glas za jedan paket, za 20 maraka, 50 maraka. To je neko nepisano pravilo i neka priča o kojoj se baš nešto ne govori. Jakob Finci od 2009. godine čeka provedbu presude suda u Strasburu koja je potvrdila diskriminatornu odredbu Ustava Bosne i Hercegovine. Ustav mu kao pripadniku jevrejske manjine te Dervi Sejdiću kao pripadniku romske ne dozvoljava da se kandiduje za predsjedništvo Bosne i Hercegovine i Dom naroda parlamentarne skupštine. Odnosi se i na Bošnjake i na Hrvate koji žive u Republici Srpskoj, odnosi se i na Srbe koji žive u Federaciji, jer u ovoj zemlji, zavisno od dijela u kome živiš, ti se možeš osjećati kao manjina i uskraćen od mnogih prava koja su ti Ustavom data. Kanton Sarajevo je jedini u zemlji koji je postupio u skladu sa presudom Sejdić-Finci. Ima formiran klub ostalih i oni mogu biti u rukovodstvu skupštine. Vibor Handžić je i delegat u Domu naroda federalnog parlamenta. Inicirao je izmjenu člana 13a izbornog zakona kojim bi se zagarantovalo mjesto pripadnicima nacionalnih manjina u svim kantonalnim skupštinama, no nadležni sa nivoa države nikada se nisu očitovali o njoj. A klub ostalih u federalnom parlamentu kao da ne postoji, kaže. Niti postoji klub, niti postoji predstavnik formalnog kluba, niti nam je dozvoljeno da sudjelujemo u sjednicama kolegija skupštine, niti da se upoznajemo sa materijalima i komuniciramo sa pripadnicima vlade na način na koji to rade klubovi konstitutivnih naroda. Tihomir Knežiček je profesor na Tuzlanskom univerzitetu. Nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini, podsjeća, doprinose razvoju kulture različitosti u BiH. To je, kako kaže, njeno veliko bogatstvo. Od onog pozitivnog što država radi za manjine, profesor Knežiček izdvaja. Primjer, postoji zakon o pravima pripadnika nacionalnih manjina. To je jako velika stvar. Država također daje određene pogodnosti za nacionalne manjine u smislu raspisivanja grantova, u smislu projekata kojima se podržavaju nacionalne manjine. Evo, jedna zanimljiva stvar je da je prije 2-3 dana usvojen zakon o pravima pripadnika nacionalnih manjina na nivou Brčkog distrikta. U Bosni i Hercegovini zakon o nacionalnim manjinama definisao je 17 nacionalnih manjina koristeći popis iz 1991. godine. U svom izvještaju Evropska komisija podsjeća da Ustav Bosne i Hercegovine i dalje krši Evropsku konvenciju o ljudskim pravima.